u okviru međudržavnog projekta pod nazivom Chain, koji se sprovodi između Laboratorije za analizu zemljišta Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo i njihovih kolega iz Hrvatske, u četvrtak 24. aprila u Somboru održana je radionica. A o čemu je sve bilo ovde reči, saznaćete nešto više od naše sagovornice, doktorke Tijane Zaremski. Danas okupili u Somboru na prvoj od ukupno tri radionice, odnosno seminara, na kojima ćemo poljoprivrednim proizvođačima sa teritorije Zapadne Bačke malo približiti određene zakonske osnove, odnosno evropsko zakonodavstvo, kao i nove trendove u zakonodavstvu našoj državi vezane za poljoprivredu i zaštitu životne sredine. Današnja radionica je koncipirana kao četiri vezana predavanja u okviru kojih će biti obuhvaćeni pre svega zakoni Evropske unije koji se tiču mogućnosti korištenja predpristupnih fondova. Takođe ćemo se baviti i zakonima koji se tiču zaštite životne sredine. Takođe ćemo se dotaći i aktuelnog našeg zakona o poljoprivrednom zemljištu, kao i određenih obaveza koje sami proizvođači treba da ispune u samom procesu bavljenja biljnom proizvodnjom. Ova predavanja, odnosno ovaj projekat Poljoprivreda u saradnji sa prirodom, tu smo se uključili kao laboratorija za mehanizaciju ratarstva Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Imamo jedno izlaganje na temu uticaj poljoprivredne mehanizacije na prinos i na samu kvalitet poljoprivredne proizvodnje, gde se daje akcenat na greške, odnosno na propuste koje mi kao rukovodioci poljoprivrednih mašinama pravimo greške u toku same proizvodnje, u toku osnovne obrade, u toku prihrane, u toku zaštite bilja i u toku, što se kaže, kombajniranja ili skidanja useva, i dajemo posebnu akcenat na to gde grešimo sa poljoprivrednom mehanizacijom u ovim postupcima.